U okviru 23. kola druge lige Federacije BiH, sanski nogometaši su ovaj put sa visokih 4:1 pobjedili solidnu momčad Viteza iz Bužima. Sanjani su od prve minute krenuli napadački prema golu gostiju, a takva igra se isplatila već u 12. minuti kada raspoloženi Demir Jakupović načinje mrežu Bužimljana. Snalažljivi sanski napadač efektno pogađa sa nekih 11 metara i dovodi svoj tim u vodstvo, a treba pomenuti odličan prodor i asistenciju Safeta Musića. Drugi gol domaći igrači postižu u 20. minuti. Na odličan izbačaj iz kornera Harisa Međedovića najviši uskokuje Amar Paunović koji zatresa protivničku mrežu. Skoro ista slika, samo sa druge strane, viđena je u 51. minuti kada Međedović ponovo odlično ubacuje iz kornera, a ovaj put je strijelac Jakupović za vodstvo domaćina od 3:0. Treba istaći da je Podgrmeč cijelu utakmicu bio bolji, imao inicijativu i stvorio još nekoliko šansi, ali su i gostujući igrači imali nekoliko dobrih pokušaja, a jedan su uspjeli realizovati u 85. minuti iz dobro organizovanog i brzo izvedenog kontranapada kada su smanjili na 3:1. Konačan rezultat od 4:1 i sudbinu gostiju je zapečatio svojim trećim golom Jakupović, koji u posljednjim sekundama utakmice koristi grešku odbrambenih igrača Viteza i preciznim lob udarcem ponovo matira gostujućeg golmana. Treba istaći da svi igrači Podgrmeča zaslužuju čestitke za borbenu i dopadljivu igru, ali svakako junak utakmice je Jakupović sa novim postignutim hat-trikom. Ovaj brzonogi golgeter u izjavi za RTV Sanu se zahvalio svojim saigračima na dobro odigranoj utakmici. Prvo da zahvalim ovim navijačima koji nas dolaze bodriti svake subote koju igramo na domaćim terenima. Oni nam daju malo i vjetar u leđima kad nas ne ide. Htio prvo da zahvalim upravi, šefu, svojim saigračama na pobjedi. Želim da ovako nastavimo, da igramo još bolje iz utakmice u utakmicu. Mislim da pokazujemo kvalitet, da napredujemo i mislim da stvara se dobra priča za narednu sezonu. Evo je.